Januar 2009. Nadini i Hani. Nadini Frljak i Hani Čadić. Vrijeme tako brzo teče, brzo idu dani. 13. već je ljeto, Nadini i Hani. A ko da je jučer bila 95. Kad porodi majka Bosna dva lijepa cvijeta. Obje su sad 7. razred u osnovnoj školi. Odlične su učenice, jedna drugu vole. Na raspustu školskom zimskom u Bugojnu gradu raduju se i igraju, Bogu dane kradu. Iz Bugojna u Sarajevo na bajne Nišiće da dopune baterije, osnaže mišiće. A s početkom februara sve će biti po starom. Kuća, škola, učiona, na Persiji sa mamom. Do ljetnoga holideja trebat će strpljenja, ali o tome drugi puta. Pozdrav, doviđenja.